U našem programu predstavljamo novi glazbeni videorad umjetnice Vesne Mačković, koju u ovim trenucima srdačno pozdravljam. Bog, jutro. Dobro jutro, kako ste? Pa dobro, evo, samo izolacija u tijeku i tako. Dobro, nadamo se da se dobro osjećate kad ste već u samoizolaciji. Dobro sam, nisam zbog nikakvih konkretnih opasnosti, nego samo inicijativno jer sam rizična skupina, tako da se držim kuće i umjetnosti i to je to. Eto, umjetnost. I upravo je to naša tema. Vaš dvojezični glazbeni video Nijedan čovjek nije otok ili No Man is an Island inspiriran je 5. simfonijom Ludviga van Beethovena i romanom Kome zvono zvoni Ernesta Hemingwaya. Da, tako je. Znači, ova godina je dala nam svima jako puno vremena da se bavimo nekim introvertnim stvarima i umjetnostima koje ne zahtijevaju pozornicu. A Beethoven je inspiracija s obzirom na godišnjicu rođenja, pa sam uzela tako elemente 5. simfonije, međutim nisam htjela ostati samo na nekakvoj glazbenoj inspiraciji. S obzirom na sve što se događa, inspirirao me jedan film koji sam gledala biografski o Ernestu Hemingwayu i vremenu kada je pisao roman Kome zvono zvoni. Pa mi je taj citat u stvari od pjesnika iz prije nekoliko stotina godina, John Donne, ja mislim da se zove, koji je rekao da taj citat koji koristim u pjesmi o tome kako nitko ne može sam, nitko nije otok, tako da uklopila sam te riječi na engleskom i hrvatskom, pjesma je dvojezična u glazbu koja je bila inspirirana onim glavnim refrenom 5. simfonije. I upravo je to kombinacija zanimljiva, vokalna, poetska izvedba s vašom autorskom glazbom. Da, znači glazba je autorska, samo je nekoliko taktova uzeto iz 5. simfonije, ali ono nije klasično prekopirano simfonijski, nego je kombinirano sa sintetskim instrumentima i elektroničkom glazbom. Vrlo interesantno. Mi ćemo naravno čuti u nastavku našega programa i vaš glazbeni video. A eto, sad kad ste ovako u samoizolaciji, puno ste putovali proteklih godina, dobitnica ste brojnih nagrada, prošli ste gotovo sve kontinente na svijetu. Koliko vam je sad ova koronavirus, pandemija donijela onako nešto sasvim drugačije? Imate li neki motiv za napraviti nešto novo, drugačije? Pa ja bih rekla da se dogodila neka čudna situacija nakon 3 godine zaista intenzivnih putovanja, od Kazahstana do Argentine, od Azije do Južne Amerike, rekla bih da nema gdje me nije bilo. Poprilično me to fizički recimo umorilo. Znači upoznala sam razne umjetnike iz različitih kultura, različite pristupe umjetničkom izražavanju. Međutim, upravo mi je negdje oko Nove godine kad sam se vratila sa Cipra, falilo da neko vrijeme mirujem. Međutim, onda se to dogodilo u nekom radikalnom opsegu. U ožujku je krenula karantena, otišla sam iz Zagreba u Sisak roditeljima, onda sam, kad je ta karantena završila, odlučila preseliti se trajno u Zadar jer mi je falilo sunca kroz zimu u Zagrebu i Sisku. I da, sada su probujale, procvjetale te neke umjetnosti u 4 zida, znači glazba, slikarstvo, pisanje. Imala sam nedavno i prvu svoju izložbu slika, sada se otvara u Splitu bez, nažalost, mene tamo osobno, jer ne smijem. Tako da fale mi kazališne i scenske umjetnosti. Ali kažem, prije nikad nije bilo vremena za ove kojima se sad bavim. Tako da, kako se kaže, u svakom zlu neko dobro. Stanujem u Zadru, zrak je lijep, čujem u Zagrebu to sve nešto... Magla, da. Magla, pa onda 10. na svijetu po zagađenosti zrak, pa ovo, pa ono. Ovdje se trenutno, hvala Bogu, nema takvih zagađenja. Pa sam onda inspirirana time što ne smijem izaći previše među ljude, jer sam rizična skupina. Uključila sam kamere na balkonu prema moru, prema ljudima koji šetaju preko mosta, prema galebovim oblacima i onda sam taj video Nijedan čovjek nije otok zapravo
ispunila kadrovima ljudi koji traže socijalizaciju, galebovima koji se druže, a sebe sam snimala znači samo u kući. Tako da zanimljiv je video za pogledat s tim time-lapse, znači brzim snimkama kretanja ljudi kroz Zadar i oblaka nad Zadrom i tako. Gotovo ali da mogu... putovanja će uvijek faliti, da. Da, ali sad imate recimo vremena osmisliti što ćete sljedeće godine kad se, nadamo se, već početkom počne onako smirivati cijela ova pandemija strka. Pa evo, zanimljivo je, već su počeli polako dolaziti rezultati Ministarstva kulture za potpore za 2021. Pa umjetnička organizacija kroz koju radim, Arktik institut za budućnost, je već dobio jedan prvi pozitivan rezultat od niza natječaja koje smo predali. Tako da već sad znamo da imamo sredstva za proljetni projekt u Zagrebu sa generacijom 55+, radit ćemo 10 besplatnih kazališnih radionica koje će rezultirati kazališnom premijerom s njima. Posebnost tih kazališnih radionica besplatnih za građane te generacije, s tim da nećemo biti strogi, nikad nismo da li si sad star 54,5 ili 53. Progledat ćete kroz prste. Malo nam je to bedasto, ali hoću reći posebne su po tome što ćemo inzistirati da to nije besplatna kazališna radionica, bez obzira što ćemo prihvatiti i amatere i entuzijaste i početnike. Upravo je u tome poanta da se spajamo svi skupa, da profesionalci nisu u nekoj posebnoj skupini što se tiče scenske umjetnosti. Posebnost je u tome što ćemo omogućiti svima da budu honorirani. Znači, potpora koju smo dobili nam to omogućava i drago nam je da malo damo i drugim generacijama osjećaj da se mogu umjetnički izražavati i da mogu iz toga dobiti ne samo tu neku duhovnu i kreativnu korist, nego da zaista ova malo teža vremena mogu biti i opipljivo nagrađeni i to onda iskoristiti za svoje svakodnevne životne potrebe. Sjajno, radujemo se ispraćaju 2020. godine i s još većom radošću dočekujemo sljedeću 2021. Hvala vam lijepa na ovom razgovoru. Mi ćemo sada čuti vaš glazbeni video, dvojezični, Nijedan čovjek nije otok, No Man is an Island. S nama je bila umjetnica Vesna Mačković. Hvala, pozivam vas da pogledate i video jer je vrlo lijepo snimljeno u Zadru. Eto. Doviđenja. Do slušanja. Bog. An island, entire of itself. Every man is a piece of the continent, a part of the main. If a cloud be washed away by the sea, Europe is the less. As well as if a promontory were, as well as if a manner of thy friends or of thine own were. Any man's death diminishes me, because I am involved in mankind, and therefore never sent to know for whom the bell tolls. It tolls for thee. It tolls for thee. It tolls for thee, for thee. No man
man. Don't ask for whom the bell tolls. It tolls for thee. It tolls for thee. Nijedan čovjek nije otok, sam po sebi cjelina. Svaki je čovjek dio kontinenta, dio zemlje. Ako more odnese grudu zemlje, Europe je manje, kao da je odnijelo kakav vrt, posjed tvoga prijatelja ili tvoj vlastiti. Smrt svakoga čovjeka smanjuje mene, jer ja sam obuhvaćena u čovječanstvu. I zato nikad ne pitaj kome zvono zvoni. Tebi zvoni. Tebi zvoni. It tolls 40.